Saborni hram Hristovog Vaskrsenja Podgorica. Predstavljanje nove knjige Dragana Radevića, Kominterna, Brozovi obračuni i likvidacije. Na predstavljanju knjige govorit će Budimir Dubak, književnik, Jovan Markuš, publicista, protojerej magistar Predrag Šćepanović, arhijerejski namjesnik Podgoričko Danilogradski, Predrag Ražnatović, istoričar i Dragan Radević, autor. Podgorica, kripta Sabornog hrama, utorak, 11. oktobar u 19 časova.